ja sam i prošli tjedan bio u nekim državama članicama Europske unije u kojoj još uvijek ne možete ući ni u kafić, ni u restoran, ni u hotel da ne pokažete COVID potvrdu. U ovom trenutku, dakle, još nismo u toj situaciji, a da pratimo sve što se događa, pratimo. Što? Gospodin Capak se zaletio onda s izjavom? Ne, ja sam, koliko sam razumio, on je imao neki događaj drugim povodom i na ovo pitanje bilo je više neformalni briefing. Na ovo pitanje govori o tome da upravo u zavodu epidemiolozi razmišljaju o svemu i prate sve što se događa u inozemstvu. Otišlo je ovako vani kako je otišlo. Da se nadam da smo to riješili. Možete li biti precizni, razmišljate li u neko skoro vrijeme, evo sad, ajmo reći jedan dana, djelomično ukidanje kojeg potvrda? Ne možemo govoriti, vidite da je Njemačka danas najavila da bi vjerojatno išla u smjeru tog ublažavanja prije Uskrsa. Da ja vama kažem prije Uskrsa, reći ćete da je to daleko kao što je jedan ili dva tjedna preblizu. Prema tome, ono što komuniciramo od prvog dana, to je da pratimo situaciju i oko nas, i u Europi, i u svijetu, ali naravno i našu epidemiološku situaciju i budimo realni. Oni koji idu prema većim ukidanjima su države koje imaju višu stopu procijepljenosti. Možete li onda sad reći precizno, da ne bi opet neko rekao da stožer komunicira različite informacije, nema ukidanja kojih potvrda? Je li to jasno? U ovom trenutku ne. Kako komentirate pismo Zlatka Čačića, granične policije Bajakovo, u kojem kaže između ostalog da treba pripaziti na kamera koji se netko snima u tretiranju prema migrantima? Što se tiče toga, imali smo medijski upit, i dan je jedan vrlo ekstenzivan odgovor u kojem je pojašnjeno sve i tu nema ništa sporno. Ovo je jedan segment koji se može protumačiti na način na koji vi sugerirate svojim pitanjem, međutim sve je u tom pismu objašnjeno, odnosno odgovoru, a ukoliko bude potrebe, jer radi se stvarno o ekstenzivnom odgovoru, možemo ga u cijelosti objasniti, odnosno objaviti, da se točno vidi upravo je i upute koje su išle, išle su u smjeru da se apsolutno vodi računa o ranjivim skupinama, o tome da se poštuje i šengenski zakon, da se poštuje i nacionalno zakonodavstvo na granici, a što se tiče snimanja i drugih aktivnosti koje nisu po zakonu dopuštene u području granice, da se o tome vodi računa.